Radnice Bilečke fabrike tekstila koje se nalaze u štrajku kažu da su i dalje ni na nebu ni na zemlji jer im se dugovanja ne izmiruju, ugovori o radu nisu produženi, a još uvijek od nadležnih niko im se ne obraća. Počelo se šuška da tu ima otkaza, niko zvanično nije prozvan da je otkaz dobio, niti je tako isto prozvan da će raditi. Bijedno se osjećamo. Ne zbog toga ni što ne radimo, niti što ne, nego najviše zbog toga što uopšte ovu vlast ne interesuje ove žene ni niko. Jer da iko interesuje, došao bi neko, recimo, otkad mi to ganjamo, od prvog dana ove firme ovo ne ide kako treba, niko da se iz vlade pojavi ovdje. Gospođa Cvijanović je ovo otvorila, Dodik i još njih par, Radovan Vuković, koga uporno zovemo da dođe, ne odgovara nam. Tako da me to više boli nego možda neke druge stvari. A jedino koga interesuje šta se dešava pred fabrikom je izgleda MUP Republike Srpske, koji je na osnovu anonimnih prijava obavio razgovor sa dvije radnice koje su u štrajku. Juče su policajce, navodno, ko nas dvije, što smo najviše u medijama, da odveli su nas u sud da damo izjave. Dole smo saznali da smo dobili tri prijave, navodno da smo prijetili smrću ženama iz autobusa, nikad niko nikom prijetio nije ovdje, niti je koga prozivao. Prijave su anonimne, ne znamo ko je prijavio, mi znamo samo da nismo, evo žena svjedoka. Na drugoj strani, Dušan Vješca potvrdio nam je da je i dalje direktor Nikole Tesle, a da sa 45 radnica nije produžen ugovor, niti će biti jer nisu ispunjavale normu, a samim tim ni uslove poslodavca, te da će pola plate za jun i topli obrok za jul biti isplaćeni sutra. Grupa radnika koji nisu ispunjavali, znači, u prethodnom periodu normu, koji su više navrata blokirali proces proizvodnje, su sada blokirali fabriku i ne daju ljudima koji žele da uđu u fabriku na svoje radna mjesta da rade, ne daju im da pristupe svojim radnim mjestima i u suprotnost sa zakonom ometaju proces proizvodnje u fabrici u Bileću. Isplaćene su, znači, od 1. septembra kada je Nikola Tesla preuzeo proces proizvodnje, isplaćeno je ukupno 9 plata i dio plate za juni mjesec ove godine. U toku ove sedmice, to je sutra, bit će isplaćen drugi dio plate za juni mjesec i topli obrok, znači, za juli. Radnice koje su u štrajku kažu da imaju informaciju da se iz posla povukao njemački partner, dok Vješca tvrdi da su trenutno u toku pregovori o produženju saradnje. Što se tiče radnica koje žele da rade, one nisu željele da stanu pred naše kamere.